u 17:15 za 2 minute start 400 metara seniorke. Znači se u 2 skupine. U prvoj skupini prijavljene su Jela Šimučić, Teja Čurak, Ivona Jurišić, Mateja Budrinec i u stazama 7 i 8 trebali bi biti izvan konkurencije, vidjet ćemo da su došli Katarina Ilić i Bojana Kaličanić, članica Partizana i Crvene zvezde iz Beograda. Tina Šutej je u prvom pokušaju na 4.70x, neuspješan pokušaj. Leon Tomković i Jaro Marković, bacači su pokaz za Mladost iz Zagreba, Zvonimir Stupac i Zvonimir Tim za Zagreb, Favorov i Marto Vašić, vodeći za prvenstvo Hrvatske, bacaju za Ask, Jurjević za Zagreb, Koražan za Samobor, Živur za Međimurje Čakovec. Start 400 metara.